Dnevnik, televizije Banat. Poštovani gledalci, moje ime je Danijela Korać, a vi pratite Dnevnik za 19. decembar. U Velikoj sali Skupštine grada sutra će biti održana redovna 31. sednica Skupštine grada Vršca sa dnevnim redom od 52 tačke. Odbornici će između ostalog razmatrati donošenje odluke o budžetu grada Vršca za 2024. godinu, razmatranje i usvajanje programa rada Skupštine grada Vršca za 2024. i ustanova čiji je osnivač grad Vršac, i to apotekarske ustanove Apoteka Vršac, Istorijskog arhiva Bela crkva, Dom omladine u Vršcu, Gradskog muzeja Vršac, Kulturnog centra, Gradske biblioteke, Narodnog pozorišta Sterija, Turističke organizacije Vršac i Centra za socijalni rad grada Vršca. 29. sednica Skupštine opštine Plandište zakazana je za sredu 20. decembar. Za dnevni red predstojeće sednice predložene su 33 tačke. Odbornici će između ostalog razmatrati predlog odluke o budžetu opštine Plandište za 2024. godinu i predlog kadrovskog plana, a nakon toga i rešenja o davanju saglasnosti na statut i javno preduzeće Polet Plandište, godišnji program poslovanja javnog preduzeća Polet Plandište sa programom o korišćenju sredstava za 2024. godinu, program održavanja javnih površina za 2024. rešenja o davanju saglasnosti na odluku javnog preduzeća Polet o cenama komunalnih usluga, kao i predlog rešenja o davanju saglasnosti na pravilnik o reprogramu duga javnog preduzeća Polet. Veliki kašalj registrovan je u našoj zemlji u većem broju nego prethodne tri godine. Prema podacima Instituta za javno zdravlje, u Srbiji ima skoro 500 zaraženih. Prošle godine je u Vojvodini bilo registrovano 5 slučajeva velikog kašlja, a pretprošle samo 3. Ove godine od 500 zaraženih u Srbiji, polovina je registrovana u Vojvodini. Epidemiolog dr. Miroljub Ristić ističe da je to potvrđen broj jer se ne testiraju svi koji imaju simptome. Simptomi se javljaju dvije nedelje po zaražavanju, a mogu da potraju i do 100 dana. Najznačajnija mera prevencije je vakcinacija, pogotovo kod dece, jer je kod njih najčešće prisutna teža klinička slika, istakao je dr. Ristić. A prvi slučaj gripa u Južnom Banatu potvrđen je u laboratoriji. Pacijent je iz opštine Plantište. Prvi slučajevi sezonskog gripa potvrđeni su u Južnobanatskom okrugu, istakla je doktorka Tanja Todorović, epidemiolog u Zavodu za javno zdravlje. Naša mikrobiološka laboratorija iz bolesničkog materijala pacijenta sa naše teritorije, dakle iz Plandišta, potvrdila ovaj virus gripa. Kao što stručno metodološko uputstvo nalaže, sve prve slučajeve gripa potrebno je potvrditi u referentnoj laboratoriji, tako da je ovaj prosto potvrđen i u referentnoj laboratoriji na Torlaku i radi se o tipu AH3. Ono što je veoma važno napomenuti da je to tip virusa koji se nalazi u ovoj četvorovalentnoj vakcini koja se nalazi u našim domovima zdravlja, i jedan važan podatak da je nedelju dana pre toga u Novom Sadu potvrđen virus gripa tipa AH1N1. To je još jedan tip virusa koji je u cirkulaciji, koji se takođe nalazi u ovoj četvorovalentnoj vakcini. Ovo je nama veoma važan epidemiološki podatak iz prostog razloga, zato što je oba soja koja su trenutno izolovana nalaze se u vakcini. To je dobar podatak za sve one koji su vakcinisani. Vremena ima još da se vakcinišu oni koji to nisu uradili protiv sezonskog gripa, jer je potrebno oko dve nedelje da organizam razvija imunitet. Posebno hronične pacijente koji se još uvek nisu vakcinisali, a koji imaju neko hronično oboljenje, bez obzira da li je to visok pritisak, neko srčano oboljenje, koji su ranije imali možda moždani udar, pacijente koji su maligni bolesnici. Posebno je važno za trudnice, za dijabetičare, za osobe koje imaju nešto povećanu telesnu težinu. Prosto to su kategorije pacijenata kod kojih se može očekivati nešto teža klinička slika kada je u pitanju grip. U domovima zdravlja ima još vakcina protiv sezonskog gripa, iako je preko 80% već dato, a oni koji žele mogu da se vakcinišu kod izabranog lekara. Konferencija na kojoj će biti predstavljeni lokalni i regionalni projekti u Banatu sa obe strane granice održat će se 21. i 22. decembra u Hotelu Srbija od 11 sati.
U okviru projekta LAG CBC 21. i 22. decembra u Hotelu Srbije u Vršcu bit će održana konferencija na kojoj će biti predstavljeni lokalni i regionalni projekti sa rumunske i srpske strane granice Banata. Tokom 2023. godine realizovane su brojne posete lokalnim samoupravama u Srbiji sa ciljem da se pokrenu teritorijalna partnerstva kako bi se grupisali lokalni projekti na ovim teritorijama. I na konferenciji koja će biti održana u Vršcu bit će predstavljena inicijativa od strane teritorijalnih partnerstava iz Srbije i lokalnih akcionih grupa iz Rumunije. Događaj organizuje Udruženje građana Lider Plus, a projekat finansiraju Evropska unija kroz Interreg IPA program prekogranične saradnje Rumunije-Srbija i Pokrajinski sekretarijat za finansije. Učenici 8. razreda osnovnih škola do 29. decembra mogu da se izjasne koji će predmet od 5 ponuđenih raditi kao treći test na završnom ispitu. Učenici za treći test mogu izabrati biologiju, geografiju, istoriju, fiziku ili hemiju, a prijave se podnose elektronskim putem preko portala Moja srednja škola ili pisanim putem u školi. Prema kalendaru aktivnosti za sprovođenje završnog ispita na kraju osnovnog obrazovanja za školsku 2023/24. Godinu i prijemnog ispita i upisa učenika u srednju školu za školsku 2024/25. Godinu, koje je objavilo Ministarstvo prosvete, provera tačnosti izjašnjenja biće od 22. do 26. januara, a prijem prigovora i unošenje ispravki 29. i 30. januara naredne godine. Na osnovu pravilnika o uslovima i merilima postupku i načinu rada Komisije za dodelu novčane pomoći studentima osnovnih studija, Komisija za novčanu pomoć studentima sa teritorije opštine Plandište na sednici održanoj 13. decembra utvrdila je predlog liste studenata kandidata korisnika novčane pomoći studenti prve godine osnovnih master i doktorskih studija. Predlog liste objavljen je na sajtu opštine Plandište. Svaki kandidat ima pravo prigovora na predlog liste kandidata u roku od 8 dana od dana objavljivanja na oglasnoj tabli opštine i sajtu opštine Plandište, odnosno do 22. decembra. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave Svetog Nikolu, zaštitnika putnika, moreplovaca i dece. Sveti Nikola je najčešća krsna slava kod Srba, pa se smatra da polovina Srba slavi Svetog Nikolu kao krsnu slavu, dok druga polovina ide u goste. Svetog Nikolu su ljudi još tokom njegovog života zbog izuzetne ličnosti i duhovnosti smatrali svetiteljem. Pomagao je narod, širio veru, pravdu i milosrđe, donosio utehu, mir i dobru volju. Dobra dela činio je tajno. Zamonašio se i čitavo bogatstvo nasljeđeno od roditelja, razdijelio je siromašnima, starima i nemoćnima. Rođen je u vrijeme rimskog cara Valerijana u gradu Patara u Maloj Aziji, u Luci na mediteranskoj obali današnje Turske 280. godine, a upokojio se 345. godine 6. decembra po starom, odnosno 19. decembra po novom kalendaru. Spomen na dan upokojenja Svetog Nikole slavi se 19. decembra po novom ili 6. decembra po starom kalendaru i taj dan se zove Zimski Sveti Nikola, dok se 22. maja, odnosno 9. maja po novom kalendaru slavi Letnji Sveti Nikola u znak zahvalnosti radi prenosa moštiju u Bari. Sveti Nikola je hramovna i manastirska slava Srpske pravoslavne crkve, a posvećeno mu je više od 600 crkava. Pada u vrijeme božićnog posta, pa je i slavska trpeza obavezno posna. Nekada se na svim hrišćanskim brodovima nalazila ikona Svetog Nikole, a on se posebno praznovao duž Jadranskog i Sredozemnog mora, gde je bio običaj da se na taj dan ne isplovljava, a brodovi na pučini usidre i plovidbu nastave sutradan. Zaštitnik je mnogih gradova i luka, posebno u Grčkoj i Italiji. U modernoj Grčkoj i Srbiji jedan je od najpoštovanijih svetitelja. A kako je Sveti Nikola jedna od najčešćih slava u Srbiji, u toku današnjeg dana i večeri očekuje se i pojačan intenzitet saobraćaja. Uprava saobraćajne policije apeluje na vozače da budu odgovorni. Sveti Nikola, jedna od najčešćih slava u Srbiji. Želimo da na proslavu odete propisno i bezbedno, ali i da se na isti način vratite svojim kućama. Mi smo tu zbog vaše bezbednosti, ali ne zaboravite, vaša bezbednost je u vašim rukama. Budite odgovorni, ne upravljajte vozilom pod dejstvom alkohola.
Češka beseda Gruščica organizovala je lepo druženje za mališane sa ciljem očuvanja tradicije čeških običaja. Na kreativnoj radionici, koja je upriličena u Češkom domu u Gruščici, u duhu predstojećih praznika nastala su mnogobrojna mala umetnička dela. Deca su izradila božićne i novogodišnje čestitke, kao i tradicionalne češke ukrase za božićno drvce. Učiteljica češkog jezika, Alena Havlova, upoznala je decu i sa tradicionalnim češkim praznikom Mikološom. Uz lepo druženje i dobru zabavu zajedničkim snagama izrađeni su mnogi ukrasi koji će se naći u porodičnim domovima mališana iz Gruščice, a čestitke će biti poslate mnogobrojnim prijateljima kako u Srbiji, tako i u Češkoj Republici. Radionicu je podržao pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, propise, upravo i nacionalne manjine, nacionalne zajednice. Novogodišnja predstava za decu u formi mjuzikla, interaktivni spoj kreativnosti i umetničkog performansa hora Raspevano srce, Acrodance studija Superstar i kreativne glumionice Smehuljci Vau Ars održat će se 22. decembra o 19.00 na velikoj sceni Narodnog pozorišta Sterije. Deca kao i svake godine pripremaju predstavu za doček Nove godine i Deda Mraza. Poseban akcenat stavljaju na pesmu koja mora biti magična i hitična sa univerzalnom porukom i dopadljiva maloj i velikoj deci, a posebno Deda Mrazu. U okviru prazničnog programa turističke organizacije Alibunar nastupio je duo Kruševac Geto sa predstavom Kraljica Snežana prva. Zove mene komšija, razumeš, kaže, alo Slobodana, reko, šta je bilo, dođi brže pomagaj, šta je bilo, govori, kaže, sin mi upao u šlahtu, dođi da pomagaj, a moj upao na budžet, evo ti dana. Fenomen centralne Srbije, duo Kruševac Geto, Nikola Milenković i Nikola Trišić, stand-up komičari na scenu su preneli humor iz naroda, svakodnevicu koju često ne primećujemo. Mi kao narod smo generalno majstori da iz najtežih situacija izvučemo najkomičnije stvari, tako da hoću da zaključim da na život nije definitivno mazio, ali također nam je puno pomogao da sve to proizvedemo u jedan humor, u jednu komediju, jedan narodski humor, kako mi volimo da kažemo, iako nam je drago što možemo da zabavimo ljude, da im izmamimo osmehe, da iz ove sale i večeras izađu onako nasmejani, punog srca i da lepše spavaju noćas. Prepričavajući scene iz stvarnog života, podsjetili su nas još jednom koliko smo u stanju da nasmejemo sebe same i zabavimo druge. Svakako smo majstori mentaliteta, mislim, to moram bez lažne skromnosti da kažem, a to opet govori i to što smo puno ljudi za života upoznali, da što smo se bavili svime i svačime. Mi smo od početka krenuli sa hardcore bendom, pa smo posle toga bili hip-hop sastav, pa onda nakon mnogo godina otkrili društvene mreže i počeli da se bavimo ovim poslom. Tako da, eto, i to je jedna od prednosti da bi se bavio komedijom i humorom, pošto svi znamo da je komedija i generalno humor pun sarkazma, mora da poznaješ vrlo dobro mentalitet da bi mogao da onako preuveličaš istinu i da to ispadne smešno. I da prosto ljudima olakšaš svakodnevicu koja ih nervira da to posmatraju malo iz drugačijeg ugla, da vide da može drugačije i da ono se ne nerviraju za svaku sitnicu. Dolazi iz Kruševca, grada koji je rasadnik glumaca i koji je dao najveće imena naše glumačke scene. Te se valjda podrazumevalo da se bave glumom, i to čuvajući svoj izvorni dijalekt. Jako gledam, se drži za kućicu i kaže, TOMARA TO! Naš pečat jeste upravo taj kosovsko-resavski dijalekat, još onako pretočen u te neke stereotipne situacije, deluje puta 200 komičnije nego kad bi gledali neke druge scene, ljudi koji nisu iz tih krajeva, tako da definitivno živeti tamo smo odrasli, naravno i ja i moj kolega Nikola. Ono što se pokupio od kuće, od svojih roditelja, komšija, nekako se sve pretočilo u to da eto možemo ti nekim stereotipnim stvarima, bukvalno od pranja zuba, da napravimo skeč komičan koji će imati neki svoj smešan epilog i razradu. Sada još popularniji od serije Popadija, gde su koscenaristi, a glavni scenaristi i većina glumaca iz Kruševca, uspjeli su da ekranizuju svoj dosadašnji rad na kosovsko-resavskom dijalektu, što je njihov pečat i identitet. Jer nam je jako drago da kad jedna država ima toliko puno dijalekata, zašto ih ne iskoristi, zašto ne bi bilo bogatstvo? I zašto je bitno da svi pričamo, ne znam, tim ispravnim beogradskim ili kako god, važno je da govoriš onako kako govoriš, zato što se tako jedino osjećaš kao ti.
i prosto ti emociju ne možeš da izraziš ako se ne izražavaš kako se izražavaš. I to je jako bitna stavka. Jako nam je drago što smo primetili i neke naše kolege i estradne i tako dalje koji su iz naših krajeva počeli su da daju intervjue na kosovsko-resavskom. To je potpuno jedna lepa stvar i bravo, svaka čast. Bravo i svaka čast za duh, emociju i smeh koji nam daju. Opština Alibunar i turistička organizacija Opštine Alibunar pozivaju građane na novogodišnju bajku 23. decembra od 10 časova u hali sportova. Za decu uzrasta do 10 godina obezbeđeni su novogodišnji paketići koje će podeliti Deda Mraz. I ove godine naše najmlađe sugrađane obradovaće novogodišnja čarolija u okviru koje će imati priliku da se druže sa brojnim animatorima i uživaju u bajkovitoj predstavi Deda Mraz i čarobna lampa, saopštila je turistička organizacija Opštine Alibunar. Crveni krst Plandište i ove godine organizuje tradicionalnu akciju pod nazivom Vesela družina Deda Mraza, koja će se održati u subotu 23. decembra s početkom u 17.30 u prostorijama Kulturnog centra u Plandištu. Nosioci ove akcije su mladi volonteri Crvenog krsta Plandište, a cilj akcije je da se deci ulepšaju prestojeći božićni i novogodišnji praznici. Paketići će biti dodeljeni mališanima u svim naseljenim mestima koje će karavan posetiti. Učenici osnovne škole Dositej Obradović iz Plandišta sa svojim nastavnicima organizuju novogodišnju humanitarnu predstavu sa ciljem da se prikupe novčana sredstva za lečenje učiteljice Tanje Tutić iz Vršca. Novogodišnja humanitarna predstava organizuje se u petak 22. decembra sa početkom u 9.30. Predstava je vrlo interesantna, zabavna i pre svega humanitarnog karaktera. Učestvovanjem u ovoj predstavi donirate novčana sredstva koja će biti namjenski uplaćena za lečenje učiteljice Tanje Tutić. Svaki prilog darujete po želji i mogućnosti od srca, ističu organizatori. Tanja Tutić je majka troje dece, radi kao učiteljica u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Vršcu. U Institutu za onkologiju u Sremskoj Kamenici ovoj mladoj ženi dijagnostikovan je agresivni tumorni oblik Hodgkin limfoma koji je zahvatio pankreas, lezinu i jetru. A humanitarna akcija pokrenuta je i za malog Relju Savina, dečaka iz Vršca koji ima 3 godine i kome je dijagnostikovana cerebralna paraliza. Relju, koji se već uhvatio u koštac sa ozbiljnom bolešću, čeka operacija za koju je potrebno prikupiti novčana sredstva. Preko platforme Budi human, humanitarne fondacije, novac možete uplatiti na broj 1591 na 3030 slanjem SMS poruke. Humanitarna akcija za malog Relju pokrenuta je i u školi jezika NS Pro u Vršcu, gde kupovinom novogodišnjih ukrasa pomažete da se prikupi novac za operaciju. A u osnovnoj školi Vuk Karadžić sutra od 16 do 18 časova organizuje se humanitarni bazar za malog Relju. Na samom kraju dnevnika sledi vremenska prognoza. U sredu u Vršcu, oblačno i bez padavina, jutarnja temperatura oko 2, najviša dnevna do 11 stepeni. Pratili ste dnevnik za 19. decembar. Hvala na pažnji, želimo vam prijatno večer. Dnevnik, televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.